Kako je stanje u BiH i kako dalje? Ovo je interesovalo članove Komiteta Doma naroda Britanskog parlamenta koji su u Sarajevu razgovarali sa nizom zvaničnika. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović istakao je da se rješenja za probleme u BiH moraju tražiti u institucijama, dok su poslanici i delegati SNSD-a u BiH parlamentu istakli da Srpska nije zadovoljna odnosom BiH prema institucijama Srpske. Britanski lordovi razgovarali su i sa članovima kolegijuma BiH parlamenta, pri čemu je ukazano na probleme korupcije i neefikasnosti pravosuđa. Iz pitanja britanskih lordova vidi se da postoji još mnogo nerazumijevanja međunarodne zajednice o situaciji u BiH, smatra Čubrilović, koji je poručio da se BiH treba više okrenuti sama sebi. Šta je rješenje za Bosnu i Hercegovini? To je da se sva rješenja traže u institucijama Bosne i Hercegovine, da se ne očekuju rješenja da će neko sa strane doći da ga ponudi i definitivno završi sva otvorena pitanja ovdje u Bosni i Hercegovini. SNSD-ovi poslanici u BiH parlamentu istakli su nezadovoljstvo odnosom BiH institucija koje nisu funkcionalne i koje neustavno žele da imaju primat i da zaobilaze institucije srpske. Naglašavaju da je britansko-njemačka inicijativa bila dobra ponuda za BiH koja se našla u vrlo lošim rukama, strukturama SDA, TSDS-a, PDP-a i NDP-a. Jedno su pričali u Briselu, pokušavali da nametnu određene teme koje nisu bazično dogovorene među institucijama u ovoj zemlji i pokušavali su da glume vladu Bosne i Hercegovine koja može da nameće rješenje entitetskim vladama, odnosno entitetima. To je za nas potpuno neprihvatljivo. Ukazano je i da mehanizam koordinacije ne funkcioniše, da Srpska teži vojnoj neutralnosti, te da je pred BiH veliki izazov kada je riječ o radikalizmu i terorizmu. Svoje viđenje iznijeli su i članovi kolegijuma BiH parlamenta. Ja sam vrlo otvoreno rekao da mi, nažalost, još uvijek nemamo zajednički stav o našoj zajedničkoj budućnosti, da zapravo postoje najmanje tri politike o budućnosti Bosne i Hercegovine. Da će pitanja radikalizma i terorizma biti u fokusu njegovog razgovora s lordovima, najavio je i BiH ministar bezbjednosti. Iznijeću pravo stanje. Naravno da se neću složiti nekim kvalifikacijama koje su davane ovdje i poruke koje su slane iz našeg okruženja, pogotovo o brojevima radikalizovanih osoba. S kakvim mišljenjem i zaključcima će britanski lordovi otići iz BiH, neizvjesno je. Novinarima se nisu obraćali, pa je bez odgovora ostalo i to kako gledaju na raniju ulogu svog kolege, lorda Pedija Ešdauna, bivšeg visokog predstavnika u BiH. Da je visoki predstavnik kršio Dejton namećući rješenja, ukazali su im parlamentarci SNSD-a. Da na temelju takvih nametnutih rješenja se fabrikovalo nepovjerenje iz godine u godinu. Iskoristili smo definitivno priliku da kažemo da je visoki predstavnik svojim odlukama ne samo da je kršio ustav, nego je, rekao bih, na politički način se svrstavao na jednu od strana u Bosni i Hercegovini, što smatramo da definitivno nije dobro. A ono što je nekad radio visoki predstavnik koji danas nema tu snagu, sada radi Ustavni sud BiH, sa čim smo štetnim odlukama također upoznali britanske lordove, zaključuje Košarac.